Također, pogledajte samo ashabe i njihovu želju. Šta pita ovaj ashab? Ejul a'mali ahabu ila Allah, koja su djela najdraža Allahu? Pita on. Zašto pita? Dečki, nema se vrti to ovdje. Mora se sjedi šuti da muha kad proleti, da je vidimo. A ne možemo i čuti. E, pogledajte njegove želje za znanjem. Pogledajte njegove želje za postizanjem Allahovog zadovoljstva. Dolazi i poslaniku i oni su znali da se Allahovo zadovoljstvo postiže djelima. Kod nas dođe čovjek kaže, ja sam bolji od svi oni što su u džamiji. Nikad ne ide u džamiju. Čim jesi ti bolji? Što ti je duži jezik? Pa ako se po tome mjeri i čovječe perova, znači i koja je životinja ima najduži jezik? Neki dan sam to čuo. Žirafa, ne znam nija koja. Ha, žirafa je znači najveći musliman. Ima tu ljudi tako na jeziku čovječe. Lako je na jeziku vika, ja sam dobar musliman. Gdje ti to nam malo potvrdi? Čime? U džamiju, na saba, na jaciju, na hađ, post, zekijat, dobročinstvo roditeljima. Da se tu vidimo, jesi dobar moj kin. Nemoj petljat, nemoj lagat, nemoj krast. Tu se ogleda. A znači, samo jezik. I oni su to znali. Koja su djela Allahu najdraža? Zašto? Pa da bi ih činio. I ovdje isto, postavu ehli sunneta, pripisujemo svojstvo Allahu subhanahu wa ta'ala, svojstvo ljubavi. Imate određene sekte koji su sa svojim filozofskim pristupom, kuransko-hadijskim tekstovima, bojali se da kažu da Allah voli, da Allah mrzi, da se Allah srdi, da Allah ima ruku. Mi se ne bojimo toga. Ako Allah subhanahu wa ta'ala za sebe kaže da ima ruku, zašto da ja ne rekim da Allah ima ruku? Ako Allah te barek vatala, njegov poslanik za njega kaže Allah se spušta svake noći. Što se ja da bojim da kažem Boži poslanik, najjezgrovitiji insan koji govorio najpismeniji insan u pogledu arapskog jezika, kaže Allah subhanahu wa ta'ala svake noći se spušta na ovozemaljsko nebo i ja sad dođem filozofrem i kažem ne smijem ja to kazati. To je poistovjećivanje insana i stvoritelja. Nima, braću moja draga, to nikakve logike. Allah subhanahu wa ta'ala voli i mi treba da žudimo za djelima koja Allah voli. Ne bi li postigli njegovo zadovoljstvo i njegovu ljubav. Allah isto mrzi i treba da bježimo od tih djela. I Allah se ljuti. Znači, nema nikakve smetnje. To je stave ehli sunneta vel džemata da se, znači, kuransko-hadijskim tekstovima pristupa onako kako su rečeni po njihovoj venštini. E sad, dođe neko kaže, a kakva je Allahova ruka? Gajb. Ja ti to ne mogu reći. Kako ću ti reći? Ja samo smijem reći ono što ima dokaz, Kur'an i sunnet. Allah rekao da ima ruku, poslanik kaže Allah ima ruku, mi kažemo ima ruku. Kakva je? E, to ne znamo. I završena stvar. Znači, ovaj hadis je dokaz se Allah subhanahu wa ta'ala okitio svojstvom ljubavi.